إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله أصلي وأسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال جل شأنه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار أما بعد. Zaista sva hvala i zahvala pripadaju uzvišenom Allahu tebareke ve taala. Neka je njemu uzvišenome hvala na svim blagodatima s kojim nas je počastio. Neka mu neizmjena hvala na blagodati Kur'ana Kerima koji je uputa bogobojeznim i onima koji razume imaju. Neka je potpuni Allahov dželle ve ala mir i spas na njegova miljenika i posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, njegovu porodicu, drugove ashabe i na sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahumma amin. Draga braćo, cijenjeni vjernici, assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh. Nema sumnje da najbolji i najlepši uzor za čovjeka na zemlji jeste Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Da način njegovog življenja, djelovanja, govora je čovjeku poruka da ima pravo na slobodu govora, slobodu svog djelovanja u onim okvirima koje mu je Allah tebareke ve taala dozvolio i odredio. Svaka druga vrsta govora, svaka druga vrsta djelovanja nije ništa drugo do potčinjenost stvorenjima ili kako bi to danas ljudi rekli da čovjek bude nekom poltron, da čitav vijek bude u određenom sistemu gdje ga taj sistem guši, iako takvi sistemi govore da čovjek ima slobodu i govora i djelovanja i svog razmišljanja. Međutim, na terenu nije takva situacija. Ljudi su u većini slučajeva porobljeni. Ljudi su potčinjeni stvorenjima, a ne stvoritelju. I zbog toga su neuspjesi koji se nižu iz dana u dan. Među muslimanima, pogotovo među bošnjacima, pogotovo na terenima na kojim živimo. Zbog čega ovo spominjem, braćo moja? Zbog toga što nas je gospodar stvorio da njemu uzvišenom robujemo. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Nisam stvorio ni džinne ni ljude osim da mi budu pokorni. Nema pokornosti na zemlju nikom drugom mimo Allaha tebareke ve taala. Nema pokornosti osim onome koji je stvorio. A ima slijeđenja i možemo slijediti određena mišljenja koja su ispravna i imati emire koje ćemo voljeti, koje ćemo štititi, koje ćemo slijediti sve dotle dok bude kormilo držao u svojim rukama čvrsto i dobro. A onog momenta kada vidimo da one kome je dat emanet
da čvrsto drže kormilo jedne laže ili broda, ne smijemo slijepo stajati uz te ljude. Ne smijemo im davati podršku. Ako ne možemo ispraviti način njihovog djelovanja, sljepoća u Allahovoj tebareke ve taala vjeri nije dozvoljena. I ona je za nas strana. Poslanik alejhi salatu vesselam je ubijedio istinom da oni koji su ga slijedili, ne samo što su ga slijedili, nego su ga i voljeli. Upravo iz tog razloga što je došao sa istinom, upravljao se istinom i nikada nije ostavljao istinu. Ni zbog čeg na ovoj zemlji. I kada su mu Kurejši je došle onog momenta kada je prihvatio Allahovu tebareke ve taala vjeru. E ovo je poruka za svakog Bošnjaka koji je porobljen ili vlašću, ili imetkom, ili nečim drugim, da su poslaniku sallallahu alejhi ve sellem mnogo više davali da se odrekne misije ili ideje koju je gajio i prihvatio od gospodara nebesa i zemlje. Davali su poslaniku sallallahu alejhi ve sellem sav njihov imetak samo da odustane od ideje u koju će pozivati i da se ljudi ne okupljaju oko istine. Ali poslanik alejhi salatu ve selam kaže: kada bi mi dali sunce u desnu ruku, a mjesec u lijevu ruku, ne bi odustao od ovog. E ovo je poruka svakom od nas, braćo moje. Mi smo slobodna Allahova tebareke ve taala stvorenja. Data nam je knjiga za kojom se trebamo povoditi. Allah nam je zabranio da ne budemo od onih koji će podržavati neistinu i da zbog neistine na zemlji odustanemo od principa koji unapređuju čovjekov život i na ovom i na budućem svijetu. Sve što bude čovjek prihvatio na zemlji mimo Kur'ana i Sunneta i što mu se bude serviralo, bilo da je to u obliku vlasti, u obliku imetka, u obliku žena ili slično, samo da bi se odrekao istine, zaista će živjeti teškim životom. A još teže će živjeti oni koji se budu povodili za njima. Jer oni im daju podršku. Oni ih podučavaju i oni im daju snage da koračaju putevima neistine. Putevima neistine. E zato Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, koji je podučio ljude istinu, koji ima je donio istinu, oslobodio ih je do sudnjega dana da budu slobodni i da mogu slobodno da govore. Danas često puta kada u razgovoru sa ljudima kažemo trebalo bi reći to i to, ljudi odgovaraju to nije dio sistema. Ako budeš to izgovorio, izaći ćeš iz sistema. Braćo moja, za nas postoji samo jedan sistem. Kur'ansko-sunnetski sistem. Svi drugi sistemi za nas nemaju vrijednosti. Zar istinu prekriti u datom momentu? Ako čovjek izlazi iz nekog dunjalučkog sistema, da pregovorimo istinu svojoj porodici zato što će babo biti ljud zbog određenog grijeha kojeg čini, ili majka da će biti ljuta ukoliko nije pokrivena, a govorimo o vrijednosti pokrivanja, zar je to znak da se o toj marami ne smije govoriti unutar kuće i da to izlazi iz sistema i da će porodica biti ljuta na njega? Ne. Musliman ne smije izlaziti iz tog sistema. Da ne govorimo o mnogo većim sistemima. Ne smije izaći iz tog sistema. Zbog čega? Zbog toga što kuransko-sunnetski sistem, bez obzira kakvo putovanje prema gospodaru bilo, bilo lahko ili teško, taj sistem mu neće dozvoliti da bude ponižen. Kuransko-sunnetski sistem ne dozvoljava čovjeku da živi u poniženju. Ne dozvoljava čovjeku da bude porobljen. Dozvoljava čovjeku da bude potpuno slobodan. Da ima širinu svojih prsa i da uživa u toj slobodi kojom je gospodar nebesa i zemlje dao. Navešću primjer kojeg sam
kojeg sam spominjao mnogo puta, ali želim ponovo da ga spomenem. Primjer ashaba ridvanullahi ta'ala alejhim ecmaîn, koji su voljeli poslanika alejhi salatu vesselam, koji su se povodili i slijedili poslanika alejhi salatu vesselam, i da u njihovim djelima koja su činili, voljeli su Allaha i poslanika. I svako djelo koje bi činili Allaha radi, povećavalo je ljubav prema gospodaru i prema njihovom vođi, poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Od njih moramo da učimo. Kako poslanik alejhi salam kaže, da najbolja generacija jeste ona generacija koja je živjela u mom vremenu. A da nakon njih je dobra ona generacija, druga generacija, i da je dobra ili da su bolji. Znači, prva generacija najbolja, pa ona koja dolazi iza njih, pa ona koja dolazi iza njih. Ashabi, tabi'ini, tabe tabi'ini. Tri sjajne generacije salafu saliha, koji nam moraju biti uzori u našem životu. Kako i na koji način da živimo slobodno i da se ne odričujemo ničeg što vrijedi i što će nam unaprijediti život ovog i budućeg svijeta. Jedan od njih jeste Abdullah ibn Huzaf. Abdullah ibn Huzafe je jedan od bliskih Allahovih tebareke ve taala robova i jedan od bliskih poslanikovih sallallahu alejhi ve sellem drugova. Čovjek koji je volio poslanika i poslanik volio njega. On je pokazao ljudskom rodu, pored drugih ashaba, da se ne plaši ničijeg prijekora, da se ne plaši ni u jednom jedinom momentu odustati, odnosno biti čvrst na onome na što mu naređuje gospodar nebesa i zemlje, i da ne dozvoljava ni jednog jedinog tren, nikoliko treptaj oka da odustane od istine koja mu je servirana ili kojom je podučen od strane poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Abdullah ibn Huzafe je pao u ruke Rimljana i rimske vojske. A često kada bi ljudi bliski poslaniku sallallahu alejhi ve sellem pali u ruke velikih zalima ili nepravednika, oni su se iživljavali sa njima i testirali koliko su ustrajni u sistemu koji se zove Kur'an i Sunnet. Jer su mislili da su u istom sistemu kao i oni. Pa čim se malo pritegnu ili Allah dadne neko iskušenje, onda odustaju od ideje koja im je u datom momentu data. Isto kao ljudsko srce ili ljudska duša, kada mu se dadne na jedno mjesto više, onda leti tom sistemu. A kada mu se ponudi na drugoj strani mnogo više, onda ode bez obzira na posljedice ili poniženje koje će doživjeti. Za razliku od toga Abdullah ibn Huzafe, koji je bio u zarobljeništvu kod Rimljana, rimski kralj ga je jedva dočekao da čuje za Abdullah ibn Huzafu, čuje da je prvak među tim ljudima ili vojskom s kojom je on bio, da vidi kako je njegovo ponašanje i da li će se odreći onoga čime ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučio. A koristiće i metode koje su nama, mnogima ovdje, dobro poznate. Kako se to koriste metode zastrašivanja ljudskog srca i duše da bi čovjek odustao od istine. To se radi i danas. I ne samo od onih koji su nemuslimani, nego čak i oni koji su muslimani upotrebljavaju sistem ili metode zastrašivanja svojih ljudi da bi oni ostvarili njihova sitna žičarenja. A na nama je da govorimo i da upozoravamo na to. I da se borimo protiv toga, riječju i djelom i svojim dostojanstvom. Kao što je bilo dostojanstvo Abdullah ibn Huzafe. Prvo što mu nudi kralj, Abdullah ibn Huzafe kaže, odrekni se Allahove vjere. Zbog čega Allahove vjere? Zbog toga što je to vrijednost koja je najveća kod njega i nema druge vrijednosti koju bi mu dao u zamjenu osim Allahove te barke od tala vjere. Gdje kaže, daću ti pola svog imetka i pola svoje vlasti. A Abdullah ibn Huzafe kaže, kada bi mi dao kompletnu tvoju vlast i kompletan tvoj imetak i cijelu vlast koja je na zemlji, ne bi se odrekao Allahove te barake o ta'ala vjeri koliko jedan treptaj oka. A danas za vlast ljudi se odriču svojih roditelja, odriču se svoje braće po krvi, da ne govorim braće po vjeri.
E zbog toga Abdullah ibn Huzafe kaže, kompletan dunjaluk ne vrijedi ideala koje gajim u svom srcu, ideje za kojom se povodim ili sa idejom s kojom živim. Ne postoji vlast i imetka s kojom se može zamijeniti ono što je u mojim prsima. Kaže, bacite ga u tamnicu. Bacite ga u tamnicu. Zbog čega bacanje u tamnicu? Mnogi od naših Bošnjaka, i ne samo od Bošnjaka, nego muslimani širom svijeta, gdje su god slobodno pregovorili, gdje su god ukazivali na negativnosti u njihovom društvu, oni su bili, braćo moje, u zatvorima. Oni su bili iza rešetaka. Zbog čega? Upravo iz tog razloga što su takvi ljudi jako opasni. Jer bude svijest kod ljudi, a ljudi ne vole da ljudi budu budni, već im trebaju ljudi spavači koji će odrađivati posao slijepo da bi oni ostvarili njihove ideje. Zatvorite ga u tamnicu. Nas zatvaraju godina širom svijeta. Veliki Allahove te barake wa ta'ala robove su zatvorili i oni su iza rešetaka. Šta god čovjek da kaže za njih, da im uputi dovu sa javnih mjesta, takav čovjek je okarakteriziran da je jako loš i jako opasan. Da je jako opasan za društvo, jer podstiče na nešto. Ukazuje na nešto. I takvi mogu biti opasni jer mogu probuditi mase. A kako mi budimo mase? Pa mi budimo mase samo da ne budemo pokorni nekom drugom već Allah. Jer kod Allaha su vrijednosti. Znači, kroz seždu klonimo se i alkohola, i prostitucije, i droge, i ubijanja, i prolijevanja krvi i svega. A ljudi hoće da nas odvoje od tog sistema i da iskorištavaju naš potencijal. U svemu tome i da nas uvuku u to, da bi nas strovali da smo mi krivci. Abdullah ibn Huzafu stavljaju iza rešetaka i kažu, nemojte mu davati ni jelo ni piće sve dotle dok ne iznemogne. Koliko samo u tim našim krajevima je osiromašen narod, braćo moja, od raznih sistema, gdje upravo je glad ljude natjerala ili sa Bliskog istoka ili iz drugih mjesta, iz ovih mjesta koje smo mi napustili i došli i koje se napušta i dan danas. Sistem je nametnuo da čovjek sam odlazi, jer su ga stavili u bijedu, stavili su ga u siromaštvo. Jer možda više taj funkcionisanje tog sistema zatvaranja bića ne djeluje na nekim područjima, ali djeluje. Djeluje da čovjeka ostavi ekonomski ugroženim, da ne može da opstane on i njegova porodica. E to su radili sa ashabima. Mi brzo, jako brzo padamo. Nemamo snage i moći da istjeramo ono što bi trebala jedna generacija istjerati, izgurati i pokazati dostojanstvo, da bi druga ili treća generacija koja dolazi iza nas mogla da živi u izobilju. Da bi mogla da živi u izobilju. Abdullah ibn Huzafe već ne izmaku svoga života. Nakon gladi i žeđi. Kralj kaže, ponesite mu vina i ponesite svinjskog mesa da utoli svoju glad i žeđ. Abdullah ibn Huzafe odbija. Odbija. Pa kralj kaže, izvedite ga iz tamnice. Kaže, zašto odbijaš ono što ti gospodar dozvoljava u ovom momentu? Jer možeš i vinom i svinjskim mesom. Znamo kada je darura, kada je potreba, Allah je dozvolio svinjsko meso čovjeku da utoli glad, da ne bi preselio. Iako je u osnovi zabranjeno. I Abdullah ibn Huzafe kaže, nisam želio da se na osnovu moje vjere im olakšice koju mi gospodar nebesa i zemlje daje, da vi kao nemuslimani se poigrate i nasmijete na moj osjećaj i ponos koji u momentu imam. A danas, koliko mi pijemo vina, braćo moja, pogotovo za vrijeme mjeseca Ramazana, ima puno Bošnjaka koji piju alkohol. Niko ih ne tjera, već časkaju, a ljudi ih sa strane gledaju. Ljudima kada su umirali, nuđeno im je da piju alkohol. Ali ljudi ni u tim momentima nisu dozvoljavali da se neko sa njima poigra i sa njihovom vjerom i sa idejom koju gaje i nose u svojim prsima. Ali Bošnjo to ne zna da čuva. I zbog toga mu Allah daje propast. Zbog toga mu Allah daje poniženje. Koliko je Bošnjaka, koliko je muslimana koji jedu svinjsko meso. Govorili smo o tome.
Čak na nekim mjestima gdje su etničko čisto muslimanska mjesta, imamo na pijacama gdje se prodaje svinjsko meso. Ne dolaze Srbi da ga kupuju, već ga kupuju muslimani. Gdje je ponos, braćo moja? Gdje je ponos Abdullaha ibn Huzafe? E kada ljudi vide da žive s takvom generacijom muslimana, onda ih mogu pokoravati onako kako oni hoće. Jer nemaju dostojanstva i ne znaju da štite svoj sistem i svoje vrijednosti. Nakon toga mu nudi ćerku. Nudi mu ćerku. Gdje kaže Abdullah ibn Huzafe, pa meni nije potrebna žena. A ona je bila oličje ljepote. Oličje ugleda i ogleda u tom mjestu. Gdje on to odbija kategorički. Koliko danas među muslimanima se stvari završava preko žena. Da ne ulazimo u dubinska tumačenja svega toga. Koliko ljudi odrađuju preko žena, a na teret muslimana, na uštrb i žao muslimana, preko tog iskušenja koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo. I nakon toga kralj naredi da uzmu veliki kazan sa provrelim uljem. Gdje se to danas, vidite ove slike koje kruže oko nas. Sirijska djeca mogu da se ubijaju svaki dan, braćo moja, na stotine sirijske djece. Možemo da gledamo stravične snimke sa nekakvih mostova, da se ubijaju ljudi i tako dalje. Nekada nam to kažu kao znak, da vidimo. To je metoda zastrašivanja, da bismo se ušutjeli i da ne bismo smjeli da kažemo riječ istine. Jer će neko reći, ono što se dešava tamo može se dogoditi na nekom drugom mjestu. I sa tobom i sa mnom. Ako budeš branio sebe i svoje dostojanstvo i svoju čast. I nije to slučajnost. Mada sve je to u borbi protiv terorizma. U borbi protiv terorizma. A kada kažeš istinu ili riječ istine, onda je to teror. I to je terorizam koji je jako opasan. E tako i ovaj kralj donio jedan veliki kazan. Znači jedna stara metoda za strašivanje i ono što se danas radi preko djece, starica, žena, probijevanja krvi i tako dalje, da to muslimani gledaju i da oni sjede sa svojim ukućanima i kažu, mi danas ne smijemo ništa da kažemo, ne smijemo da klanjamo namaz, ne smijemo da stimo maramu, Bog neko pustimo bradu ovdje u ovome društvu, oni to nekako gledaju, mi smo strašni, opasni i tako dalje. To je upravo ona slika koja nam se nudi putem medija. E to je bio onaj kazan koji je dat Abdullah ibn Huzafi, gdje žrtvuju ljude da bi psihički uslovno rečeno izluživali ljude ili Abdullah ibn Huzaf. Gdje baci jednog čovjeka, gdje meso, znamo šta se dešava u provrelom ulju. Jako se brzo odvoji od kostiju. Abdullah ibn Huzaf gleda i plače. Gleda drugog kako ubije i on plače. E kralj kaže, sad smo ga ovdje našli. Evo, popustio je. Kaže, zašto plačeš? Kaže, tako mi je Allah, ne plačem iz straha i onoga što vidimo ovdje. Nego plačem. Što nemam stotinu duša, već jednu dušu, koju ukoliko se budete odlučili na ovakvu vrstu metode ubijanja ili zastrašivanja, ona će jako brzo da ode. Isto kao što su otišla srca ili tijelo, ili meso ovih ljudi koje sam lično ja gledao, pa žalim što nemam stotinu duša, da sve jedna za drugom idu gospodaru nebesa i zemlje. Već jednu, samo jednu mogu dati Allah. Samo jednu. A nama ljudi, kada nam nešto pokažu ili vide, kako se brzo zastrašimo. Plašimo se da nas ne mine dobro ovog dunjaluka. I od svega odustajemo. I nakon toga on kaže, ajde još jednu metodu da probamo. Onaj čovjeka, stavili ga tamo kako stoji u predanju na neki krst, gađaju ga kopljima, ne znam, nekim streljicama. Abdullah ibn Huzafe miran. Ne odriče se onoga što on traži. I on kaže svojim vojnicima, kaže, spustite ga. Abdullah ibn Huzafe kaže, ne znam šta te to čini kolebljivim da me ne ubiješ i odvojiš od moje duše, da odvojiš tijelo od moje duše. Kaže, samo iz jednog jedinog razloga. Kaže, hoću da me poljubiš, da dođeš da me poljubiš u glavu. E ovdje dolaze počasti, braćo moje. Počasti za vjernika ukoliko je ustrajen na zemlji. Ukoliko ima ponosa u sistemu koji se zove kuransko-sunetski, Allah mu dadne počast. Da čak oni koji su se odlučili da ga izlužuju na zemlji, nemaju snage i sabura, već im Allah dadne poniženje da kod tih velikana muslimana se ponize i da traže od njih određenu uslugu, a oni im to uzvratite na mnogo bolji način. Kaže, hoću da mi poljubiš glavu. A on kaže, ti znaš
da ja ne dozvoljavam da ti meni ljubiš glavu kako ja tebi da poljubim glavu. On njemu kaže, evo kako se pravi kompromis. Kompromis, ali koji je vrijednost i koji vrijedi za muslimana. Kaže, oslobodit ću 120 muslimana sa tobom. Kaže, ne. Kaže, oslobodit ću, kaže, 180, kaže, ne. 200, kaže, ne. 300. Kaže, preko 300 neću ni jednog muslimana više osloboditi. I njemu je sada brojka od 300 muslimana kojima će spasiti život i vratiti i opet u Medinu kod Omer radijallahu ta'ala an. Kaže, poljubit ću li ajlen muslimin. Kaže, uradit ću to radi muslimana. Kako bi spasio njihove živote. A nakon što je poljubio njegovu glavu, jako teško, znači jako teško sa velikim prezirom, kaže, dajem ti još 30 ljudi, odnosno 30 ljudi i 30 sluškinja, to je 60, da ti budu pri ruci. Pa je otišao sa 360 ljudi prema Medini i vratio se ponosan i ništa mu nisu mogli, niti su mogli ubiti ono što je u njegovim prsima, niti ga odvojiti od sistema u kojem živi. I na kraju, molim gospodara nebesa i zemlje, da ovaj primjer Abdullah ibn Huzafe, braćo moja, omladinci moji, gdje god da ste, gdje god da živite, u kojem god da ste sistemu, nemoj da se stidite kuransko-sunetskog sistema. Nemoj da vas ovo dunjaluška šićarenja odvoji od onoga što vam donosi sreću i na ovom i na budućem svijetu. I neka vam uvijek na umu bude, gdje god živjeli i radili, put ka Allahu nije lag. Ima i uvalina, ima i trnja, i mostovi su pomalo oštećeni, ima puno propadanja, ali nemojte da vas to razočara i da izgubite snagu, da podsustanete i da se vratite nazad. Uprko slabo i stresiranim putevima, putevi koji su nekada možda od trnja, nemoj da vas odvrate od puta koji vodi ka Allahu subhanahu wa ta'ala, i nemoj da kormilo nikom prepustamo, nego ga čvrsto držimo kako naša lađa ili naš brod ne bi se izgubio u ogromnom okeanu koji se zove dunjaluk, gdje ćemo izgubiti i sebe i svoje porodice i gdje će brzo nakon toga naići krš, stijena koja će razbiti naš brod, a naša porodica se udaviti. Molim Allah te barake o tala da nas učini od istinskih njegovih robova koji će ga istinski obožavati. Molim Allaha dželle ve ala da budemo od onih koji će promovirati sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako je to činio poslanik alejhi selam i ashabi ridvanullahi ta'ala alejhim ecmaîn. Molim Allaha dželle ve ala da nas sačuva iskušenja koje ne možemo podnijeti. Ako nam Allah te bareke ve taala dadne iskušenje, molimo te uzvišeni da nam dadne snage i moći da ga prebrodimo onako kako su to činili ashabi i poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I naša posljednja dova jeste neka hvala Allahu ve kulu kavli hada astagfirullahi li ve lekum ve ahiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما زيست الله ملك دونس صلوات نبوصنيك محمد عليه الصلاة والسلام أوبي كي بيرويت شالت سلام بوزر محمد عليه الصلاة والسلام اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر.